Einstein pe mâna stângă oprește dribbling-ul. Markovic înscrie și pe pătrundere, a făcut-o din toate pozițiile. Radovan Marković i BTC vas poziva. U halu sportova Žarkovo da zajedno treniramo i pobeđujemo. Dođite, čekamo vas. Trener Radovan Marković i BTC. Hala sportova Žarkovo vam pruža odlične uslove za rad uz prelepu funkcionalnu dvoranu, teretanu po najvišim standardima, i još dosta pratećih objekata koji sportistima daju idealan komfor za postizanje odličnih rezultata u sjajnim uslovima. Smo zbog vas, da zajedno treniramo, napredujemo i usavršavamo se. Dođite, čekamo vas. Trener Radovan Marković i BTC.